Na COVID odjeljenjima u Čačku trenutno je hospitalizovano 80 pacijenata, u respiratornom centru je 12, a 2 su na respiratorima. Tokom protekla 24 sata preminuo je još jedan pacijent, Čačanin star 93 godine, koji je imao pozitivan PCR nalaz. Doktor Mihajlo Luković rekao je da je u proteklih mjesec dana na COVID odjeljenjima u Čačanskoj bolnici preminulo 17 Čačana. U Čačanskoj bolnici na COVID odjeljenjima što pozitivnih korona, što negativnih korona, ali sa kliničkom slikom korone, umrlo je 29 lica. Od tih 29, 17 je iz Čačka, 8 iz Ivanjice i 4 iz Lučana. Milanovčani imaju svoju bolnicu, tako da njihovi pacijenti prošlog mjeseca nisu ovdje, nijedan od njih nije preminuo. U trećem talasu korona epidemije u Moravičkom okrugu do sada je preminulo 270 osoba koje su lečene od korone, od kojih je 199 iz Čačka. U protekla 24 sata na bolničko lečenje u Čačansku bolnicu primljeno je 7 pacijenata, a 6 je otpušteno na kućno lečenje. U prijemno-trijažnoj ambulanti juče je zabeleženo 95 pregleda, od čega 53 prva, i na ove brojke dr. Luković smatra da se Čačak dobro drži u odnosu na Republiku. Dok širom Srbije cifre, da kažem, bujaju, naglo rastu, kod nas u Čačku jesu skočile za neki 10% po svim elementima, ali se tu lagano i drže. Mi smo, ako pratimo zadnja tri dana, u bolnici na 79, odnosno na 80 ležećih. Prema rečima doktora Lukovića, broj novozaraženih u odnosu na ukupan broj testova na nivou okruga je oko 20 do 22%, u Čačku, kako kaže, nešto manje, a u Gornjem Milanovcu najviše.